Prijatelj emisije Jutro u 7, Bingo, kralj dobrih cijena. Klub ritmičko-sportske gimnastike Sloboda Tuzla vrši upis novih članova. O tome razgovaramo u nastavku našeg jutarnjeg programa sa Vanesom Tinjić, jednom od trenerica u klubu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala vama i pozdrav svim gledaocima. Evo, ja bih vas na samom početku zamolila da nam evo kažete nešto više o tome. Upis je u toku, ko se može prijaviti, do kada? Tako je, mi vršimo upis novih članova tokom cijele godine, međutim najaktuelnije je ovako u septembru sa početkom škole, tako da ovim putem i pozivam sve djevojčice u dobi od 4 do 12 godina da nam se pridruže. Treniramo u osnovnoj školi Novi Grad, ponedjeljkom, srijedom, petkom od 7 sati i to su i termini kad djevojčice mogu doći. Djevojčice mogu doći na probni trening ili dva ili tri dok ne odluče da im se to sviđa i da ostanu zastalno. Također preporučujem da pratite i naše društvene mreže, naš Facebook profil KRSG Sloboda Tuzla i Instagram krsg.sloboda gdje objavljujemo sve aktuelne informacije o terminima, mogućim promjenama i o svemu što treba da znate prije upisa. Da, evo pretpostavljam da zainteresovanih već ima. Pa ima. Naravno, dobijamo pozive i poruke na pomenutim društvenim mrežama. Djevojčice nam dolaze na probne treninge, većinom ostanu, moram da naglasim. Tako da, voljela bi ove godine da vidim taj novi val djevojčica koji će nam se pridružiti i uključiti u naš rad. A evo, moram vas pitati, kolika je zainteresovanost djevojčica? Pa i dječaka. Moram reći da u posljednjih par godina stvarno se povećala zainteresovanost, što mi je jako drago. Ritmička gimnastika je, iako mi radimo već 10 godina, relativno nov sport na našem području. Ljudi većinom ne razumiju o čemu se radi, onda misle da je to neki ples ili nešto neodređeno. Ritmička gimnastika je spoj gimnastike, baleta, rada sa rekvizitima. Tako da, interesantno. I počelo se širiti među djevojčicama i roditeljima i odaziv je u zadnje vrijeme stvarno veliki. Nama je jako drago što su djevojčice zainteresovane da treniraju, a između ostalog i da ostanu. Dosta njih se zaljubi u ovaj sport stvarno i vole i takmičenja i treninge i jedva čekaju sve to. A evo, uz sve to vaše takmičarke također postižu i dobre rezultate evo na takmičenjima kako u Bosni i Hercegovini, ali tako i van. Tako je. Mi smo zadovoljni stvarno rezultatom našeg rada i moram da napomenem da stvarno naporno radimo i mi i naše gimnastičarke. Takmičarska grupa trenira svaki dan, 3 sata, nekad i više. I to urodi plodom često, drago, što nam je jako drago. I samim tim mi smo prošle godine imali 5 državnih prvaka. Naše gimnastičarke su učestvovale i na juniorskim i na seniorskim evropskim prvenstvima 2020. godine. Amila Bečirović i Irma Jukić su učestvovale na juniorskom evropskom prvenstvu, a u junu ove godine Neila Muradbegović je učestvovala na seniorskom evropskom prvenstvu. Mi također takmičimo na mnogim međunarodnim turnirima koji su skoro u rangu sa svjetskim takmičenjima, pošto se tu nađu gimnastičarke iz cijelog svijeta. I naš klub se stvarno trudi da učestvuje na što više takmičenja i domaćih i međunarodnih i prijateljskih turnira, da naše gimnastičarke osjete taj takmičarski duh i nastupe i stvarno nastojimo da im ponudimo što više toga. A evo, interesantno, rekli ste da ove djevojke koje idu na takmičenja da treniraju evo i po 3 sata, rekao ste, dnevno. Yes. Pa evo, sve to čini se naporno, no opstaju tu, baš mora postojati velika ljubav. Pa jeste, upravo to što vam kažem, mnoge djevojčice se zaljube u ovaj sport. One konstantno gledaju novitete, one same izmišljaju vježbe, one prate promjene u pravilima. To je stvarno, ne znam, ne mogu reći opsesija, ali stvarno velika ljubav i one se posvijete tim svojim vježbama i ono interesantno, biraju trikoje, muziku, stil svoje vježbe, šminka tu ima naravno što je djevojčicama bitno, tako da mislim da je to sve u paketu stvarno idealno za djevojčice. Evo, pričamo stalno o djevojčicama. Moram vas pitati, ima li dječaka u gimnastici? Moram reći da je ritmička gimnastika isključivo ženski sport. U svijetu, naročito u Španiji i Japanu, počinju takmičarski program za muške, međutim, kod nas to još nije zaživilo. Mi smo imali
par puta dječake koji su bili zainteresovani u sestre ili tako dođu da, mislim, oni tu stvarno imaju šta naučiti. Gimnastika je bazični sport i mi radimo te osnovne elemente, međutim, nemamo takmičarski program za dječake. Imali smo male dječake, ja i njih pozivam da probaju ako žele, nije isključeno, naučit će nešto svakako, ali za neku dalju budućnost za dječake u ritmičkoj gimnastici kod nas još nema. Evo, spominjali ste turnire, učestvovali ste na Evropskom prvenstvu, evo, redovno učestvujete na svim turnirima, no evo, ove jeseni i vi organizujete. Tako je. Mi organizujemo naš tradicionalni međunarodni turnir Saline Skup već 10 godina zaredom. Ove godine će biti 10. turnir u novembru, 6. novembra u Mejdanu, tako da pozivam i sve gledaoce i naše članove da prate obavještenje o turniru i da dođu, ako bude moglo ove godine, da dođu da gledaju, ako ne, live prenos da prate. Nadamo se da ćemo i ove godine imati velik odaziv takmičarki i nadamo se da će se proći u najboljem redu. Evo, moram vas pitati, naporno je, djevojčice se zaljube u sport, pa evo, zbog čega bi jedna djevojčica trebala da se bavi ritmičkom gimnastikom? Ja mislim da iz svog iskustva, pošto sam i ja trenirala, da je ritmička gimnastika stvarno idealan sport za djevojčice. Naročito one koje žele da treniraju naporno, a u isto vrijeme u svom sportu izraze tu neku nježnost. Jer je gimnastika spoj, ritmička gimnastika, spoj gimnastike i baleta i plesa. Plus rad sa rekvizitima. Znači, to je jedna interesantna kombinacija gdje u vježbi gimnastičarke koja traje minut i 30 uspijemo sve to izraziti. I trening se stvarno sastoji iz nekoliko tih segmenata, baleta, jedan trening plesa, ritmičnost, koordinacija, sposobnost rada sa rekvizitima kojih ima 5, obruč, lopta, čunje, vijača i traka. Dakle, da svaki ima svoj period u treniranju. Djevojčice počnu sa jednim, pa prelaze i drugi, treći, četiri, dok ne savladaju svih 5. I zato mislim da je ritmička gimnastika tako interesantna. Konstantno se dešava nešto novo. Znači, uvijek se ima nešto raditi, uvijek se ima nešto naučiti. Taman savladate jedan rekvizit, prelazite na sljedeći, pa na sljedeći. Tako da može da drži pažnju i mislim da stvarno preporučujem svim djevojčicama da probaju. Imaju dosta da nauče. I evo, rekli ste da se prijaviti za upis mogu sve djevojčice od 4 do 12 godina. Pa mi preferiramo, mislim, preporučujemo djevojčicama da rano krenu. Baš istog razloga što ima toliko toga da se savlada. I što ranije se djevojčica upiše, imat će više vremena da i bolje savlada te rekvizite i te vježbe koje su ponekad zahtjevne, a nekad jednostavno zahtijevaju puno vremena jer su komplikovane. Neka vježba koja nakon što izbacite rekvizit morate urati nekoliko rotacija, a uhvatiti ga, to jednostavno zahtijeva vrijeme i posvećenost. Pa zato je bolje što ranije. A evo, ono što je interesantno, i za vas je veoma uspješna, evo, karijera takmičarke, mladi ste, već ste, evo, trenerica, pa kako se slažete, evo, sa takmičarkama, sa članicama kluba? Ja sam se stvarno odlično snašla u ulozi trenera i to mi se jako sviđa i ne bi mogla da zamislim da sam u potpunosti napustila ovaj sport, tako da mi je drago što sam mogla da ostanem tu kao trener. I prije svega, zato što sam bila u tome, mogu da razumijem svaki taj pokret i trud i napor i kad ne ide i kad se nervirate. Tako da to mi stvarno daje jednu prednost u osjećaju sa rekvizitima i povezanosti sa gimnastičarkama. I drago mi je što sam ostala u ovom sportu kao trener i sad prenosim to svoje znanje dalje novim generacijama. I evo, moram vas pitati, kakve su gimnastičarke Tuzlanke? Tuzlanke gimnastičarke su odlične. Ja moram da stvarno kažem da se jako trudim i se odlično pokazujem na domaćim i na stranim turnirima. Eto, samim tim učešćem na svjetskim i europskim takmičenjima, što je teško u ovom sportu. Konkurencija je stvarno jaka i izboriti se za učešće na takvom turniru je stvarno uspjeh, a mi smo učestvovali na nekoliko. Učestvovali smo na 2 europska, a ja sam u svoje dobu učestvovala na svjetskom prvenstvu, tako da iza nas stvarno stoji dosta uspjeha i nešto na što možemo biti ponosni.
Da, evo ja se nadam jednako uspješnim, pa čak i uspješnim godinama evo, koji su pred vama, pa možda evo i neka od ovih djevojčica koje se sada prijave. Veoma moguće, veoma moguće. Može biti buduća svjetska ili evropska učesnica. I evo dakle da ponovimo još jednom, svi oni koji imaju djevojčice uzrasta od 4 do 12 godina, na koji način evo vas pronaći? Mogu nas naći prije svega u sali, u osnovnoj školi Novi Grad, ponedjeljak, srijeda, petak od 7 sati. Mogu nam se javiti preko... Od 19, jel? Jeste, 19, mm-hmm. Nije 7, 19 na večer. I mogu nam se javiti putem naših društvenih mreža, gdje također imamo i broj telefona, znači društvene mreže, broj telefona, Facebook KRSG Sloboda Tuzla, Instagram krsg.sloboda, i za sve informacije koje tražite možete nas tu naći. Super. Evo ja vam želim dosta novih članica i dosta uspješnih rezultata u narednom periodu. Puno. I hvala vam naravno što ste danas bili naša hvala gošća. Hvala što ste nas pozvali. Dragi naši, dakle, gošća jutarnjeg programa Radio Televizije 7 Tuzla bila je Vanesa Tinjić, trenerica u klubu ritmičko-sportske gimnastike Sloboda Tuzla. Ovaj klub vrši upis novih članica, možete ih pronaći, evo čuli ste već, u sali u osnovnoj školi Novi Grad, ponedjeljak, srijeda, petak od 19 sati, a upisati se mogu sve djevojčice od 4 do 12 godina.